Sada se zvanično, gospodine Ćiriću, završava grejna sezona. Mada će tek uslediti podrobnije analize kako je bilo, ipak onako vaši prvi utisci kako je protekla ova grejna sezona. Ovako, danas je 15. april, zvanično danas je se završava grejna sezona za ovu godinu, međutim mi kao gradska toplana imamo obavezu i prema našim kupcima i prema osnivaču, odnosno gradu Pirotu, da i dalje budemo u nekom pripravnom stanju, da pratimo temperature, spoljašnje temperature na polju i da adekvatno reagujemo. Što se tiče ove grejne sezone, ja mogu da kažem da je ona protekla izuzetno dobro, da od početka grejne sezone pa eto do završetka, odnosno do danas, nismo imali nekih većih problema, nismo imali ispadanja sistema. Naše stručne službe su pomno pratile situaciju, održavale sistem u stanju koji je zadovoljavajući, tako da i mi u gradskoj toplani, a i naši korisnici daljinskog grejanja mogu biti potpuno zadovoljni ovom grejnom sezonom. Prema uredbi zvanično, do kada traje vaša pripravnost? Naša pripravnost traje do kraja meseca, ali mi svakako nećemo dozvoliti da u slučaju bilo kakvog naglog pada temperature naše korisnike ostavimo bez grejanja, znači Pirotčani mogu biti spokojni i u narednih 15 dana i u narednih 20 dana, ako bude bilo potrebe, mi ćemo grejati. Imamo mazuta, imamo dovoljne količine mazuta za ovaj period, mada smo ovako zalihe polako smanjujemo. Imamo dovoljne količine mazuta i Pirotčani mogu biti spokojni za bilo kakvu situaciju u narednih 15 dana. I samo kratko na kraju, mada će, kao što sam rekao, već da uslede podrobnije analize, kada je reč o potrošnji mazuta, kako je bilo ove godine? Potrošnja mazuta je bila na nivou prošle godine, otprilike, možda smo uštedili nekih 5%, to se vidi i po računima i ono što sam ja na početku godine govorio kad je došlo do blage korekcije cena, računi u januaru, februaru jesu bili veći, međutim, evo, računi za mart su bili dosta manji nego prošle godine, u aprilu će takođe biti manji i kada budemo napravili analizu za celu grejnu sezonu, mi ćemo izaći sa podacima koliko košta grejanje po kvadratu za one ljude koji plaćaju po kvadratu, za one ljude koji plaćaju po centralnom kalorimetru u okviru stambenih zajednice, za one ljude koji plaćaju po sopstvenom individualnom kalorimetru. Tu su razlike očigledne i ja se nadam da će naši korisnici uvidjeti da je za smanjenje računa neophodno imati delitelje ili individualne kalorimetre i da tek onda ovo grejanje i naplata po tarifnom sistemu ima pun efekat, onda građani mogu i da štede i da racionalno upravljaju svojim grejanjem u svojim stambenim zajednicama.